si film ne. Čuvanje uspomene na znamenite autore i muzički sevda koji vječno traje obilježje su fondacije Omera Pobrića i sinoć javnosti predstavljenog Instituta Sevdah. Petak, 14. februar, Bosanski kulturni centar u Sarajevu mjesto je okupljanjem ljubitelja dobre bosanske pjesme. U okviru rada fondacije Omera Pobrića predstavljen je Institut Sevdaha, a tijekom nostalgične večeri brojna publika upoznala se i sa 10 do sada nepoznatih sevdalinki. O ciljevima Udruženja za zaštitu kulturne baštine i osobito Sevdaha govori Fatmir Alispahić. Sevdalinka i Sevda su muzikološki i sociokulturološki otisak prsta Bosne i Hercegovine u evropskom i svjetskom vremenu i prostoru, u evropskoj i svjetskoj kulturi. Paradoksalno je da tako značajan segment našeg bitka da sada nije imao institucionaliziranu brigu. Bilo je izuzetno vrijednih individualnih postignuća na planu baštinjenja sevdalinke, pa i na planu muzikološkog bavljenja sevdalinkom, ali i književno-teoretskog. Međutim, sa osnivanjem Instituta Sevdaha kao fondacijom Omera Pobrića, po prvi put dobijamo institucionalizirano bavljenje sevdalinkom, ali i sevdahom kao sociokulturnom osobenošću bosansko-hercegovačkog društva. Po osobama koje su ušle u savjet i upravni odbor, po ozbiljnosti sa kojom je pripreman plan i program rada i djelovanja Instituta Sevdaha, vidi se da se, dakle, Institut Sevdaha neće baviti samo muzikološkim vrijednostima sevdalinke, već da će se baviti i sociokulturološkim, da će baštiniti čak i filmove u kojima se dotiče sevdalinka i sevda, čak i književna djela, da će imati biblioteku, fonoteku, nototeku i razna druga odjeljenja na planu koja će se, dakle, baviti baštinom sevdalinke. S druge strane, Institut Sevdaha će imati više oblika djelovanja na planu afirmacije sevdalinke, na planu transponovanja njenih vrijednosti u kulturni život Bosne i Hercegovine. Pored Fatmira Alispahića osobenostima sevdalinke govorili su i Jasna Hadži Selimović, Selma Ferović i Tamara Karača Beljak. Na koncertu koji se dogodio, orkestar Omera Pobrića pobrao je najveće simpatije, a nastupali su poznati izvođači sevdalinki i starih bosanskih pjesama. Za mandali vrata.